Sadržaj i način usvajanja zakona o sprečavanju sukoba interesa prokomentarisao je i Milanko Mihajlica, poslanik PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Koliko smo puta čuli da nema usvajanja evropskih zakona dok ne bude usvojen zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Nebrojeno puta smo to čuli, a zakona ni na vidiku. Tako je SNSD u Sarajevu pokozna koji put zgazio Narodnu skupštinu Republike Srpske, koja je usvojila taj zaključak, ali i svoje poslanike koji ovdje usvajaju jedno, a kolege u Sarajevu im to pogaze. Moram podsjetiti da mi iz PDP-a već više od 8 mjeseci upozoravamo da će upravo ovo uraditi, rekao je Mihajlica. Ističe da je nakon upozoravanja poslanika Branislava Borenovića reagovala i jedna struja SNSD-a predvođena Nebojšom Radmanovićem, zamjenikom predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda.